Nakon više od 4 decenije rekonstruisana je pumpna stanica u mjestu Rudanka. Obnovom su prošireni rezervarski kapaciteti vode sa 70 na 450 kubnih metara. Zastarjela hidromašinska i elektrooprema zamijenjena je novom. Realizacijom ovog projekta riješeno je dugoročno snabdijevanje grada vodom. Na ovom mjestu će se dopremati voda sa izvorišta u Osječanima i dalje distribuirati prema gradu. Prema nekim istraživanjama koji su vršena prije 90. i danas se intenzivno vrše, na lokalitetu Osječana nalazi se ogromne zalihe i količine pitke vode. Međutim, obzirom da je taj projekat sam po sebi skup, negdje prema predračunama cirka 25 miliona maraka, iduće planske godine ćemo otvoriti izvorište u Pridjelu i gore prema istraživanjima postoji kapaciteti 50 litara vode u sekundi. Projekat je podržan od gradske uprave kroz MEG projekat opštinskog ekološkog i ekonomskog upravljanja koji podržava i finansira vlada Švajcarske, a provodi razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini i UNDP. UNDP je neko ko je bio partner u ovom projektu. Zajednički smo za rekonstrukciju, kompletnu nabavku opreme i svega uređenja vanjskog uloženo je preko 700.000 konvertibilnih maraka i ono što je dobro, nećemo stati ovdje, sljedeća, da kažem, pumpa stanica je Rajčinovac, gdje već od januara mjeseca zajedničkim naporima ćemo naći i, da kažem, i financijsku konstrukciju i krenut ćemo potpunu rekonstrukciju. Konkretno u ovaj projekat je uloženo 247.000 maraka, konvertibilnih maraka konkretno. U naredni ćemo uložiti otprilike nekih 150, koliko se ja sjećam. I pored toga ima još dodatni grant sredstava koje su ulagala zajedno sa gradom Dobojem ekonomski razvoj. Znači tu otprilike nekih 80.000 konvertibilnih maraka mi ulažemo i najmanje toliko gradska uprava grada Doboja. Plus ima i bespovratnih sredstava koje smo dobili za rad vodovoda u smislu nabavke opreme, u smislu nabavke nekog materijala koji bi pomogao njihov daljnji rad. Pored užeg dijela grada, vodom sa izvorišta Rudanka snabdijevaju se i naselja Rudanka, Velika i Mala Bukovica, Lipac, Pridjel, Poljica i Svjetliča.